Poštovani gledaoci, dobroveče u emisiji Potez televizije K3. Večeras razgovaramo sa poslanicima u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, jednom riječu o pravosuđu. Dakle, o Vrhovnom sudu Bosne i Hercegovine, o apelacionom odjeljenju, Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, ali i o zakonima koji zahtjeva Evropska unija i drugim aktuelnostima. Moji gosti večeras su gospodin Milorad Kojić, poslanik SNSD u predstavničkom domu BiH. Dobroveče, dobrodošlica. Dobroveče, hvala na pozivu i pozdrav našim gledaocima. I gospodin Nenad Grković, poslanik Pokreta za pravdu i red, također u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine BiH. Dobroveče i dobrodošlica prvi put u ovaj studio. Da, dobroveče vama i vašim gledaocima. Prije svega, hvala vam što ste se odazvali, što ste pristali da govorite na ove teme. Zato što znam da je jako teško naći sagovornike zapravo u nekom trenutku na ove teme. Pozivali smo mi u ovu emisiju i druge poslanike, ali spala knjiga na dva slova, otprilike tako. Na poslednjoj sjednici predstavničkog doma vodila se velika rasprava o osnivanju Vrhovnog suda Bosne i Hercegovine. Predlagač Vrhovnog suda, odnosno osnivanja Vrhovnog suda, Denis Zvizdić, tvrdi da je Bosna i Hercegovina jedina država koja nema Vrhovni sud Bosne i Hercegovine. Stavovi iz Republike Srpske su nešto drugačiji. Stav poslanika gospodine Kojić, SNSD-a, bio je izrečito ne Vrhovnom sudu. Zašto ne i šta bi tu stvari suštinski u praksi promijenilo da je on osnovan? Pa u suštini, kada kažemo ne Vrhovnom sudu Bosne i Hercegovine, uvijek imamo obrazloženje zbog čega ne. Ono što je Zvizdić predložio, on ima pravo kao poslanik i svako od nas ima pravo da predlaže bilo kakve zakone. Ali ono što jeste suština da je to bio jedan populistički zakon koji je očigledno on htio da iskoristi kako bi dao publicitet sebe lično i političkoj partiji koju predstavlja, ali odmah svjestan činjenica da taj zakon u takvoj formi, na takav način i tako koncipiran zakon i sa takvim nazivom ne može biti usvojen. Dakle, sam naziv Vrhovni sud Bosne i Hercegovine je problematičan. Zato što ne postoji mogućnost osnivanja Vrhovnog suda koji bi bio, kako je on tamo i napisao u tom prijedlogu zakona, Vrhovni kasacioni sud koji bi bio vrhovni tumač prava u Bosni i Hercegovini. I onda kada uzmete i kada pročitate nadležnosti o samom tom Vrhovnom sudu, on bi rješavao u redovnim pravnim lijekovima po presudama suda Bosne i Hercegovine, a u vanrednim pravnim lijekovima po presudama sudova u BiH. Dakle, to se odnosi na entitetske sudove. To bi u značajnoj mjeri i kada bi postojala mogućnost da se uspostavi takav sud, a odmah da kažemo da ne postoji, značilo da bi se proizvela jedna ozbiljna pravna nesigurnost. Zbog čega ovo kažem? Kažem iz razloga što u entitetima, evo konkretno ću govoriti u Republici Srpskoj, pravosudni sistem je u potpunosti zaokružen i zakonodavno definisane njegove jasno utvrđene nadležnosti. Dakle, od osnovnih, okružnog, vrhovnog suda i imamo dakle okružni privredni i viši privredni sud. Kada govorimo o ovim sudovima, dakle ne o privrednom sudu, hipotetički se može desiti ovakva situacija na način kako je on to koncipirao, da u određenim krivičnim predmetima, da uzmemo, da sudi osnovni sud. Redovni pravni lijek, odnosno žalba, se može izreći od strane da li tužilaštva, da li od strane odbrane prema okružnom sudu i dakle u postupcima se također daje mogućnost i vanrednog pravnog lijeka, to je treći stepen, pred Vrhovnim sudom Republike Srpske. E sada, kada bi usvojili to nenormalan taj prijedlog, slobodno mogu da kažem Zvizdićev, onda bi taj sud bio četvrtostepeni sud koji bi rješavao, kako sam rekao, u nadležnostima, u vanrednim pravnim lijekovima po presudama sudova. Dakle, imamo jedno rješavanje u vanrednom pravnom lijeku od strane Vrhovnog suda Republike Srpske, pa imamo ponovo vanredno rješavanje dakle, pred takozvanim Vrhovnim sudom Bosne i Hercegovine i to prouzrokuje jednu pravnu nesigurnost i uspostavljanje dakle, onog sistema koji je van prava i van dometna prava, a to je da ne postoji postupak uspostavljanja jednakosti građana pred zakonom, odnosno princip. Osnovni principi su pravičnost, jednakost građana pred zakonom i najosnovniji princip je pravna sigurnost. Mi bi na taj način dakle, imali jednu potpunu pravnu nesigurnost i takav jedan prijedlog je zaista neprihvatljiv, neustavan prijedlog.
Dakle, kao što sam rekao, pravosudni sistem u Republici Srpskoj je u potpunosti zaokružen i pruža pravnu sigurnost i jednakost građana pred zakonom, onako kako je to definisano samim zakonima i kako su definisane nadležnosti tih sudova. Gospodine Grković, vaš stav po pitanju Vrhovnog suda? Gledajte, ovaj zakon koji je predložio gospodin Zvizdić, mislim da je to jedan potez koji je bio namijenjen isključivo njihovim glasačima u federaciji. Gospodin Zvizdić je u koaliciji sa kolegom i sa SNSD-om i HDZ-om i mislim i on je sam bio svjestan da taj zakon neće proći i mislim da je smiješno i uopšte obrazlagati, govoriti nešto o njemu jer znao je on sam da to neće proći jer to je jedan, možda, ajde, možemo reći ozbiljniji zakon, ali mislim da u BiH ne treba više sudova, imamo i previše tih sudova. Nažalost, od tih sudova nema nikakvih koristi, imamo i zakona, ali i od tih zakona nema koristi. Vidimo, evo, na primjer, taj sud BiH koji imamo, koji je možda nastao upravo glasovima SNSD-a, znači on u nekih 20 godina svog postojanja nije pokrenuo nijedan postupak protiv nekog visokog funkcionera SNSD-a. U stvari, izvinjavam se, tužilaštvo je trebalo da pokrene, ali to je u principu isto. Znači, imamo totalno nefunkcionalno i sudstvo i tužilaštvo i dok se ne promijeni ta struktura ljudi, čast izuzecima, mislim da je besmisleno uopšte govoriti o nekim još dodatnim sudovima. Dakle, naš stav je jasan. Imamo i previše sudova i sudija koji po nama ne rade ništa u principu. Moram da reagujem. Dakle, prije svega, mi nismo u koaliciji, mi smo partneri na nivou Bosne i Hercegovine. Čemu je razlika? I to je ozbiljna razlika. Nije šija, nego je vrat. Dakle, da, ne, nije šija. Koalicija je u Republici Srpskoj i koalicija u Republici Srpskoj, sve što se dogovori, to i usvoji u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Mi smo imali bar smo deset imali predloga od strane trojke protiv kojeg smo bili. Predloga zakonskih rješenja i predloga raznih inicijativa. Ma možda i preko 10. Preko 10 je bilo samo zakonskih rješenja, a inicijativa je bilo mnogo više. Bili smo protiv zato što ne dozvoljavamo ni na jedan način da se ugrozi ustavna pozicija Republike Srpske. To je kao jedno. I mi tu pokazujemo da mi nismo koalicija, već da smo partneri. Onome o čemu možemo da se dogovorimo, što je u okviru ustavnih nadležnosti BiH i ustavnih nadležnosti entiteta, o tome možemo da glasamo. A to je nešto što se tiče između ostalog 14 prioriteta i vidite da se i tu ne možemo dogovoriti o mnogim stvarima. I da su mnoga zakonska rješenja se dorađivala dok se nije donijelo zakonsko rješenje koje ne ugrožava, kao što sam rekao, ustavne nadležnosti. Druga stvar, moramo da pratimo i da, ako se bavimo politikom, da pratimo i neka dešavanja koje su bile i prije naših mandata. Dakle, u mandatu 2002. do 2006. godina u Domu naroda nijedan delegat nije bio ispred Saveza nezavisnih socijaldemokrata. U skladu sa Ustavom, ako su 4 glasa od 5 delegata protiv u Domu naroda, nijedno zakonsko rješenje se ne može usvojiti. Dakle, ne možete da kažete da smo mi glasali... Jeste li usvojili, kolega Kojić? Izvinjavam se da završim. Pustio sam vas, molim vas da završim. Ako kažete da smo mi glasali za to zakonsko rješenje, zašto poslanici tada Srpske radikalne stranke, SDS-a i PDP-a, tada je Milojević bio predsjedavajući, odnosno član kolegijuma Doma naroda, bio, zašto niste glasali protiv pa oborili to zakonsko rješenje? Ne, u Domu naroda su i ovi poslanici, odnosno delegati, podržali. Sad nemamo podržali ovu treću neku stranu, da ne, nam kaže zašto. Ovako, uđete na sajt predstavničkog doma parlamentarne skupštine i uđete u dio koji govori o ranijim sazima. Pa uđete u saziv 2002-2006, pa ćete vidjeti ko su bili delegati. Pročitate Ustav, pa u Ustavu pogledate na koji način se može, može zaštiti vitalni nacionalni interes, jer su u Domu naroda
klubovi, dakle Srba, Hrvata i Bošnjaka, da, dakle samim tim štitimo vitalni nacionalni interes i sa 4 glasa protiv možete štititi vitalni nacionalni interes i ne dozvoliti da bilo koje zakonsko rješenje ide u dalju proceduru. Tako da ta priča da je Savez socijaldemokrata sam podržao to rješenje, to nije tačna priča jer su i delegati u Domu naroda ispred SDS-a, PDP-a i tada Srpske radikalne stranke glasali za to zakonsko rješenje. Treća stvar, mi imamo proces koji se vodi protiv predsjednika Republike Srpske, koji je pokrenulo tužilaštvo BiH, koji je potvrdio sud BiH i sutra imamo ročište, odnosno glavni pretres gdje se izvode neki navodni svjedoci. I vi sad govorite o tome da neko ima politički utjecaj na to pravosuđe, a ja mislim da je ono najmanje što ste trebali da učinite. Ako imate animozitet, a imate i očigledno ga izražavate prema predsjedniku Miloradu Dodiku, ovdje treba da bude jedna stvar vrlo jasna, da je ovaj postupak koji se vodi, postupak koji se vodi protiv funkcije predsjednika Republike. Sutra, prekosutra, izvinjavam se, možemo pričati samo za 20, za 30 godina, jer ne mislim da ćemo brzo otići s vlasti, da bilo ko drugi bude predsjednik Republike, neće moći izvršavati svoju ustavnu obavezu. Da je predsjednik vaše političke partije, predsjednik Republike, on bi bio ograničen u izvršavanju ustavne obaveze zbog nametnutog zakonskog rješenja nekog neimenovanog, neizabranog, takozvanog visokog predstavnika. Moramo to, moramo objasniti. Dakle, imamo politički proces koji se vodi pred sudom BiH i to je odgovor da to tužilaštvo ne vodi procese. Vodi i kako? Gospodine Grković. Pa malo je nezgodno ovo, mislim, kolega je skakao par tih tema, ono sad... Ne, ja sam davao. Pa dobro, možda malo kraće bi bilo bolje ovaj... Možda radi gledalaca, ovako odemo u neku priču, sasvim drugu. Prvo, ovaj, mislim, nema nikakve veze sa Srpskom radikalnom strankom, mislim, i sa PDP-om i SDS-om, Lista za pravdu, Red, mislim, ne znam što nas vežete sa tim. Ja samo vežem, u smislu da nije samo SDS. Ja sam vas ostio malo prije. Ovaj, drugo, sami ste rekli da ste vi partner, jeli, sa ovima iz Trojke i sa HDZ-om i da vi zajedno sa njima uz dogovor donosite li tako zakon i donijeli ste neke zakone u parlamentu, izglasali ste u stvari u parlamentu Bosne i Hercegovine. A šta je sa zaključkom Narodne skupštine? Šta ćemo sa tim? Zbog čega ste glasali o zaključcima u Narodnoj skupštini o neusvajanju nijednog zakona u parlamentu Bosne i Hercegovine dok se ne riješi problem stranih sudija? Ajde nam to objasnite gledalcima. Pustiću vas sada 10 minuta da nam objasnite. Ja ću malo prije pričao 10 minuta, pustiću ga i da ovo objasnim. Ja ću objasniti sve, ali prije svega ja bih volio, Jelena, da vi i ja zamijenimo pozicije. Nećemo mi. Jer ja ovdje izgleda sam... Ja sam vama dovoljno vremena dala sam pozicije. Ne govorim u smislu vas, već ja ovdje izgleda da imam dva voditelja koja meni postavljaju pitanje. Samo malo. Ja ću odgovoriti na to pitanje. Savršeno svjesni da SNSD-u i tekako stavljaju na teret prenos nadležnosti, pogotovo što se tiče pravosuđa. Ja sam objasnio kada je u pitanju pravosuđa i to je vrlo provjerljivo. Kada su u pitanju zaključci Narodne skupštine, naravno, donosili smo zaključke, donosimo zaključke i ti zaključci su i danas, dakle, na snazi. Jel vi ne smatrate da ste bilo čime prekršili zaključke Narodne skupštine? Također je bio jedan od stavova, nećemo glasati za jedan zakon dok se ne usvoji zakon Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Ono što smo mi rekli, a između ostalog, jedan od zakona koji je u 14 prioriteta, to jeste zakon o Ustavnom sudu. I to je vrlo jasno precizirano od strane Evropske komisije i delegacije Evropske unije, koja je rekla da se mora riješiti pitanje Ustavnog suda u smislu postojanja, dakle, stranih sudija, da mi ne možemo postati član Evropske unije ako imamo strane sudije i naravno samim tim podrazumijeva se i gašenje OHR-a. I mi smo vrlo jasno opredijeljeni za evropski put koji prije svega podrazumijeva sistem koordinacije, uspostavljanje, dakle, odnosno sistem koordinacije uspostavljen, puno poštovanje sistema koordinacije u smislu usklađivanja zakona sa direktivama Evropske unije, poštujući prije svega ustavne nadležnosti. I vrlo jasno smo rekli, dakle, da nije sporno, nećemo glasati ni za jedno drugo zakonsko rješenje osim onih
koji su sadržani u 14 prioriteta. I sada smo jasno rekli, da nakon zakona o sprečavanju sukoba interesa, koje još uvijek radne grupe usaglašavaju, gledajte, znači mi nismo usvojili zakon koji je predložen od strane trojke, koji je oduzimao nadležnosti Republici Srpskoj u smislu sprečavanja sukoba interesa. Već smo rekli, ako se... Zakon o sprečavanju terorizma, odnosno finansiranju terorizma. Jeste, koje su također, i apsolutno to nije sporno. To apsolutno nije sporno. Taj zakon je usvojen i taj zakon je bilo neophodno usvojiti, ali opet poštujući ustavne nadležnosti. Bilo je neophodno usvojiti da ne dođemo na crnu listu. I ja mislim da čak možda i opozicija dole da je glasala za taj zakon. Ne znam, jeste vi? Da. Mislim da ste i vi glasali za taj zakon. Mi smo insistirali na tom zakonu. Mi smo zvali savjet ministara na kolegiju da dostave taj zakon u proceduru, jer je gospodin ministar Nešić skroz zaboravio na taj zakon. A imali smo rok od 7 dana da ga usvojimo. E, toliko je efikasno. Ja sam imao priliku umjesto gospodina Babalja da bude na kolegijumu. Evo, pitajte vaš koleginicu Sanju Bulić i ona je bila iznervirana. Kolega Grković. Ozbiljnost, a inače gospodin, kad smo ga već spomenuli, Nešić je naš najefikasniji ministar u savjetu, ministar, kako on voli da kaže. Eto koliko je on efikasan. Kolega Grković, ja sam igrom slučaja bio na jednom sastanku partnera na nivou BiH kada se usaglašavalo o zakonu o sprečavanju pranja novca i finansiranju terorističkih organizacija. I bio je jedan predlog koji je bio nama neprihvatljiv, koji je opet oduzimao dio nadležnosti vezano za Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske i zbog toga je u zadnjem trenutku taj zakon došao u proceduru. Dakle, ne možemo reći da je neko drugi insistirao. Ako je insistirao, svako je od poslanika poslovnički ima mogućnosti da predloži bilo koje zakonsko rješenje. To nam poslovnički daje mogućnost. Dakle, nismo pustili ranije u proceduru zato što je zadirao u nadležnosti Ministarstva unutrašnjih poslova i htio da bude faktički iznad Ministarstva unutrašnjih poslova. Zadirili sad ovaj zakon u nadležnost Ministarstva unutrašnjih poslova? Sadašnji zakon koji je usvojen u predstavničkom domu i u Domu naroda ne zadire zato što su brisane te odredbe i to na sugestiju, odnosno mišljenje koje smo dobili od strane Ministarstva unutrašnjih poslova, i on je sad sasvim u redu jer to je bio glavni kamen spoticanja zbog čega taj zakon nije ranije došao u parlamentarnu proceduru. Malo prije ste mi rekli da ne bi došli na crnu listu, morali smo usvojiti zakon. Jesmo, jesam rekao, ali sam rekao... Nama non stop neke crne liste prijete. Ali sam rekao, pa dobro, to nam je bilo apsolutno jasno. Mislim, rukovodstvo Republike Srpske je skoro kompletno, najviše rukovodstvo je... Pa dobro, ali prijeti samo rukovodstvo Republike Srpske, ali malo prijeti i rukovodstvo federacije. Došlo je lično na crnu listu. Dakle, to znamo. Da, sankcije su uvedene. Čekajte, neusvajanjem ovih zakona u prioritetima o kojima ste pričali, Ovaj zakon je bio specifičan vezano, baš zato što se odnosi na finansiranje terorističkih organizacija. I njegovo usvajanje je bilo neophodno, ali opet kažem, usvajanje u smislu neoduzimanja nadležnosti Ministarstva unutrašnjih. I mi smo to uspjeli da uradimo. I mi smo uspjeli da izdejstvujemo u okviru dogovora da se ne oduzmu nadležnosti Ministarstva unutrašnjih poslova. Dakle, ne prijeti se sa nekom crnom listom ako ne usvojimo zakon o apelacionom odjeljenju suda BiH. Dakle, ne postoji nikakva crna lista koja se u smislu izbornom zakonu. Na kraju krajeva, izborni zakon u jednom malom dijelu tretira integritet izbornog procesa i postoji radna verzija izbornog zakona. Postoji radna verzija. U suštini, što se tiče nas iz Republike Srpske, on podrazumijeva uvođenje izbornih tehnologija i skenera i čitača otisaka prsta, ali je problem oko tog izbornog zakona što Hrvati žele drugačiji način izbora po kantonima kada je u pitanju izbor člana predsjedništva. Dakle, što se tiče tog zakona, mi apsolutno nemamo ništa sporno u odnosu na taj zakon. Imali smo protiv zakona SDA za koji je glasala opozicija. Prije nego što se malo više budemo bavili zakonom i prioritetima koje je postavila Evropska unija, ovo hoću da vas pitam. Prijedlog zakona o prestanku važenja zakona o sudu i tužilaštvu BiH. Dobro. To je bila nekakva kontramjera na Vrhovni sud Bosne i Hercegovine. To je bila inicijativa Bosne i... Da, to je bila moja inicijativa. Kakva je sudbina te inicijative ili ste znali unaprijed da neće? Nažalost, nije dobila podršku predstavničkom domu parlamentarne skupštine. A čekajte, znali ste da neće proći? To je bila sasvim jedna normalna reakcija na neustavan zakon u Vrhovnom sudu, je li tako?
A ja sam pokrenuo ustavnu inicijativu. Ako bi sad gledali direktno da pravosuđe u BiH definitivno nije, još uvijek ne postoji ustav u BiH, osim Ustavnog suda, da postoje pravosudne institucije na nivou Bosne i Hercegovine. Ja sam tada vrlo jasno rekao da je taj prijedlog zakona ide isključivo kao reakcija na Zvizdićev zakon o Vrhovnom sudu. Iako ste znali da neće proći. Kao što je Zvizdić znao da neće, ali to je jednostavno bila kontramjera na kraju krajeva da na neki način ismijemo tu Zvizdićevu. Potpuno svjestan da ne može da proći taj zakon. Jer mi nemamo dovoljno ruku da jedan takav zakon proći. Mi smo imali inicijativu za smjenu ministra Staše Košarca. Evo sad ću vam ispričati nešto. Nemojte sad širiti. Evo poslije ovoga ću da se sa Sašom Košarcem samo da ovdje nešto objasnim našim gledaocima. Dakle, je li kolega ne podržava sud Bosne i Hercegovine, je li protiv suda ste Bosne i Hercegovine, je li tako? S obzirom da je podigao je li optužnicu protiv Milorada Dodika, ali opet taj Milorad Dodik pregovara sa svojim partnerima o apelacionom sudu. Znači, koliko sam ja vidio iz medija, vi ste već tu došli do nekog dogovora i tu je nastao problem gdje će taj apelacijalni sud... Ono što široj javnosti nije jasno. Ajte, završite pa... Samo li završite. Dakle, tu je ostao problem da li će taj apelacijalni sud biti u istočnom Sarajevu ili će biti u Banja Luci. Dobro, šta je prihvatljivo? Evo, konkretno za vas šta je prihvatljivo? Samo kažem nešto. Ako ste vi protiv suda Bosne i Hercegovine, šta će vam apelacijalni sud onda? Znači, šta će vam apelacijalni sud? Znate zašto vam služi apelacijalni sud? Da se žalite na odluke ovoga suda Bosne i Hercegovine. Pa ako ste protiv suda Bosne i Hercegovine i hoćete da ga zatvorite, pa zašto pravite apelacijalni sud iznad njega? U čemu je tu? Vidite koji su to paradoksi, koje je to sluđivanje naroda, mislim, to sva ova priča i ta priča ako su suđenju Milorad Dodiku jeste da se u stvari sludi ovaj narod. Da se Milorad Dodik predstavi kao neki mučenik, borac za srpstvo, da nemam pojma. Ali čekajte, ako Republika Srpska ima priliku da dobije to apelacijalno odjeljenje, šta god ono bilo, šta god značilo, zašto da ga ne dobije? Ako je već stanje pa, stvari tako kako jeste. Ne kaže ja da li treba ili ne treba da bude. Pa treba li ili ne treba? Evo ja vas sad pitam, treba li po vama ili ne treba? Ja sam već rekao, znači rekao sam vam već da mi imamo i previše sudova. Dakle, nije problem u broju sudova. Nije problem uopšte u broju sudova, nije problem u zakonima. Mi već imamo kvalitetne i zakone, imamo i sudove, ali ljudi koji rade u tim sudovima, ti tužioci i tako dalje, ne rade posao ko što bi trebali da rade, već su u raljama političara, odnosno vlast, SNSD-a, ne znam ti vamo, HDZ-a, SDA i tako dalje. Ono što pokušavam iz vizure građana da vam objasnim, moguće zbog političkih pozicija, recimo, ili posla koji obavljate, možda ne vidite dovoljno iz ove vizure moje, ali recimo, nejasno je u stvari građanima u kom momentu prestaje pravo, a počinje politika i obrnuto. Znate, jer ako sad gospodin Ković kaže Zvizdić je predložio zakon o Vrhovnom sudu, BiH znao je da neće proći, ja sam predložio inicijativu, znao sam da neće proći, gdje je onda tu pravo? Dakle, kad pričamo o pravnim stvarima, praviti nekakav zakon je pravna stvar. Evo pričamo sada. Dakle, ja sam jasno tada rekao da je to bila samo kontramjera u odnosu. I to sam rekao na predstavničkom domu i u medijima sam rekao. Ali evo kad pričamo o sudu BiH, molim vas kolega Grkoviću, Ko rješava po žalbama Pa mora apelacioni sud da se stavi, ali ako vi ne priznajete, ako vi ne priznajete taj sud, šta će vam onda apelacioni? Što biste se žalili onda nekome? Taj sud u ovom trenutku postoji. Ko odlučuje u drugom stepenu, ko formira odjeljenja suda BiH koji će rješavati u drugom stepenu? Šta, ko formira? Odjeljenja suda BiH, dakle drugostepena vijeća. Ko imenuje drugostepena vijeća u sudu BiH koji po žalbama rješavaju? Pa dobro, trebalo bi apelacijalni sud da bude, jel? Ko trenutno sada? Pa dobro, ne, mislim... Pa pitam ko? Postoji. Dobro. Postoji. Sačekajte. Moramo se baviti strukom. I kad nešto pričamo, moramo objasniti javnost da javnost zna. Dobro. Dakle, ajde da im objasnimo. Imamo uspostavljen sistem u sudu u kojem je moć u jednom čovjeku, a to je predsjednik suda, koji imenuje prvostepena vijeća
i koji imenuje drugostepena vijeća koje rješavaju po žalbama. Da, upravo tako. To sada, je što sam malo pričao, sada, da u stvari imate vi dovoljno sudova i svega i zakona, ali... Ne, niste vi znali, a pričate o tome, niste znali ko imenuje drugostepena vijeća. Pa želim, dobro, želim da objasnim. Koji ću reći nam, ko će raditi u ovom apelacijonom sudu? Želim da objasnim. Hoće li vam opet raditi čovjek kao što je bio Debevec, gospodin Jelen, ne znam ti... Pa neće nama raditi, pa da SNSD ima bilo kakvu kontrolu nad tim sudom, Milorad Dodik ne bi sutra bio pred tim sudom. Suđenje je dogovoreno. To je obmana javnosti samo. Znači, to je dogovor između stranaca i gospodina Milorada Dodika i on planira, mislim, njemu je jasno da će on vjerovatno dobije zabranu nekog političkog djelovanja i on već priprema svoga sina. I vidjet ćete, u narodnom periodu njegov sin Igor Dodik će sigurno biti posljedan za premijera Republike Srpske. Eto, vidjet ćete. Volim da pričamo o argumentima. Zbog čega apelacijono odjeljenje? Ovo, mislim, zaista, ovo mi je suludo. Šta Republike Srpskoj znači ako dobije apelacijono odjeljenje? Suludo je komentarisati. Samo malo, šta Republici Srpskoj znači ako dobije apelacijono odjeljenje? Prije svega, suludo je komentarisati da neko dogovara da bude optužen. To je priča u koju javnost, dakle, apsolutno ne može ni smije, ajte to stavite na stranu, dajte mi odgovor na pitanje. Vi znate da se ja 10 godina borim sa tim sudom, profesionalno dok sam se bavio u Centru za istraživanje ratnih zločina, i da sam vodio ozbiljne bitke oko tog i upoznat sam dobro. Ratna prošlost sudija i tako dalje. Tako je, podnio prijavu protiv 15 sudija i tužilaca, 9 sudija i 6 tužilaca. Jedan od tih danas sudi predsjedniku Republike Srpske. Šta je suština apelacijonog odjeljenja? To ste me pitali. Suština je da sam ubijeđen kao pravnik da bi osuđena lica, ako bi uspjela da dođu preko Ustavnog suda pa do Europskog suda za ljudska prava, oborila sve jednu presudu suda BiH zato što nije obezbijeđena adekvatna dvostepenost u tom postupku, jer predsjednik suda imenuje i prvostepeno i drugostepeno odjeljenje. Kako je to izgledalo? Jesu li dobijali te presude? Nije nažalost niko podnosio, jer je jedini ko može da podnese, to je lice koje je aktivno bilo u tom predmetu, odnosno koje je dobilo osuđujuću presudu. A zašto je sad bitno da to bude u Banja Luci, Istočnom Sarajevu, odnosno na teritoriji Republike Srpske? Prije svega je bitno s aspekta prava da imamo obezbijeđenu dvostepenost u pravosudnim institucijama na način da imamo potpuno fizički odvojen prvostepeni sud i drugostepeno odjeljenje, da imamo predsjednika suda da postoji i da postoji predsjednik drugostepenog odjeljenja. Da nije moć u jednom čovjeku koji je danas pokazalo se na koji način je zajedno sa osmicom provodio tu moć koji je danas u pritvorskoj jedinici zbog zloupotrebe svog položaja. Dakle, s aspekta prava je vrlo važno da se obezbijedi, a na taj način da se pokuša, iako, opet kažem, mi ne vjerujemo tom pravu. A čekajte, zašto je sad bitno da to bude u Republici Srpskoj? Ok, partneri se dogovorili, ide u Republiku Srpsko apelacijono odjeljenje. Sad razmišljamo Banja Luka ili Istočno Sarajevo. Bitno je prevashodno, zato što ako imamo prvostepeni sud u federaciji, da treba jedan, da li to prvo, ali već imamo prvostepeni koji je u Sarajevo, koji je u federaciji. Čekajte, šta znači da će neko imati političku moć? Pa naravno da, pa u kom smislu... Pa to mi recite, pa recite mi otvoreno. Pa ja ću vama reći potpuno otvoreno, a u kom smislu može neko imati političku moć tu? Iz Republike Srpske, ako je apelacijono odjeljenje, ili u Istočnom Sarajevu u Banja Luci. U kom smislu smatrate da može imati političku moć? Pa u kom smislu bi imali političku moć u federaciji? Pa jel postoji politička moć nad sudijom okružnog suda? Izvinjavam se. Pravosuđe nije nezavisno. Ono je očigledno... Bar trebalo biti. Ja sam siguran da pravosuđe na nivou BiH je u raljama stranaca i u raljama dijela bošnjačkih političara. I to se pokazalo u značajnoj mjeri kroz proces ratnih zločina i to se sada i pokazuje kroz predmet koji se vodi protiv predsjednika Republike. Protiv predsjednika Milorada, posebna tema, posebna priča i najbolji dokaz da je to pravosuđe u raljama bošnjačkih političara i stranaca. Složit ćemo se svi sad. A mogu da Složit ćemo se svi sa tim. Dakle,
kao što postoji raspodjela SIPA je smještena u Republici Srpskoj, Direkcija za koordinaciju policijskih tijela je smještena u Federaciji, Uprava za indirektno oporezivanje u Republici Srpskoj, ne znam, nije agencija za neke agencije tamo po Federaciji, tako dalje, postoji raspodjela da pojedine institucije budu neke u Republici Srpskoj, neke u Federaciji. Dakle, nemojte... Samo sam nemojte, željela da vi to naglas kažete. Naravno, ja baš to naglas kažem da ne postoji taj argument koji govori da bi neko vršio politički pritisak. Imali ste neki dan odluku sudije Okružnog suda koji je obustavio postupak protiv imama koji je Republiku Srpsku nazvao genocidnom tvorevinom. Po zakonu koji je donijela Narodna skupština da se Republika Srpska ne može nazvati genocidnom tvorevinom. I mi imamo uticaj na pravosuđe. Pa to je smiješna priča. To je posebna tema. A to je smiješna priča. Tu ću posebnu temu raditi. Gospodin Gruković. Pa evo, samo da kolega kaže koji je to visoki funkcioner od SNSD-a osuđen od tog strašnog suda u ovih 20 godina kako postoji. Znači, taj sud je prije svega nastao glasovima SNSD-a. Dobro, da li je jedan visoki funkcioner? Iz Republike Srpske osuđen od tog strašnog suda. Pa evo, zbog čega? Zbog toga što imaju politički utjecaj. Isto kao što imaju i stranci, tako ima i SNSD. Puštan je cijelo ovo vrijeme. Znači, puštan je Milorad odkud radi šta hoće. Milioni, milijarde su prošle kroz ruke pojedinih funkcionera. Niko nikad nije odgovarao. Imate nula. Nula, znači, procesa tužilaštva vezanih za korupciju iz Republike Srpske. A kako komentarišete, recimo, to kad smo kod tog uticaja, političkog uticaja, sjedište suda Bosne i Hercegovine, samo malo je u Sarajevu, dakle, u federalnom dijelu, a onda, recimo, osude premijera za aferu respiratore. To je zbog toga što se desila promjena vlasti. Znači, došlo je do smjene političke vlasti i to je ono ključno što moram poručiti ljudima. Dakle, da ne bismo imali korumpirane sudije, dakle, vi morate redovno mijenjati vlast. I to je ključna poenta što kod nas ljudi ne kapiraju. Dokle god vi imate jedne te iste ljude na vlasti preko 20 godina, pa normalno da će onaj sudija da bude pod njihovim uticajem. Ne sudija, nego ona čistačica u tome sudu je pod njihovim uticajem. I to ljudi kod nas ne kapiraju. A zbog čega je Dragan Meksić oslobođen? Molim? Zbog čega je Dragan Meksić oslobođen? Ne razumijem stvar, pa ne mogu sad da pričam o Draganu Meksiću. Pa ne, vi pričate o opoziciji, pričate o vlasti. Vi hoćete u jednom trenutku da budete opozicija, a onda kad se postavi neko pitanje vezano za opoziciju, onda vi ne znam, nemam ja problem, nemam ja nikakve veze ni sa SDS-om, ni sa PDP-om. Pa normalno da nemam čepo, mi napadamo i SDS, i PDP. Najlakše je u javnosti iznositi... Ja sam za to i znam da je moja politička partija i da su to stavili da svagdje gdje ima elemenata kriminala, korupcije ili bilo kog drugog krivičnog djela, da ti ljudi trebaju da odgovaraju. I to je jasno. I to treba da se procesuira o kome god da se radi. A sa vaše pozicije postoji jedna opšta priča o kriminalu i korupciji i to je neki američki narativ koji oni koriste. Pričate, stalno pripusti vas po 20 minuta, pričate. Pa kad ja obrazlažem, a vi uopšteno. Ja obrazlažem. Dođem do nekog odgovora. Ja volio da vi date jedan neke primjere, da stručno nešto obrazložite. Vi uopšteno. Hajte da pričamo argumentima, snagom argumenta. Mislim, ipak se obraćamo ovdje ljudima koji nisu pravnici. Dakle, ne možemo mi sad ovdje pričati pravnik. Prije svega, ja nisam pravnik kao vi. Ajde, ako hoćete, možemo pričati o fizici, pa ćemo, ne znam, obraćati ću vam kod toga, koliko hoćete stvari. Vi ste poslanik. Znači, jako je bitno ovdje da ljudi razumiju ono što pričate. Ja sam ubijeđen da 95% ljudi vas nije razumilo ovo što ste vi pričali ovdje. Evo, budite sigurni u to. A ako hoćemo da pričamo normalno jezikom dostupnim ljudima, onda ćemo pričati, mislim. Ali ako vi hoćete da ovdje nabacate drva pa da se u šume ne vidi drvo, možemo i tako, pustit ću ja vas pričati vi cijelu emisiju. Ali kažem da vas ljudi neće razumjeti. Dakle, sad ne znam ni o čemu smo pričali, šta je govorio zadnje. Dobro, ajte ovako, dok se vi sjetite da vas nešto... E, ovo jeste problem, znate, ne znam ni šta smo pričali. Ja znam šta smo pričali. U ovoj, gospodin Grković kaže ovako, imamo mnogo sudova, mnogo zakona, samo je pitanje ko šta radi. Ko u ovoj državi, a kad kažem državu, mislim na ono što piše u Ustavu, Bosna i Hercegovina je sastavljena od dva entiteta, koliko god Republika Srpska željela da bude država, ko u ovoj državi ujednačava tu pravnu praksu, ko daje tu pravnu sigurnost građanima? Zašto vas to pitam? Jel mene? I vas i gospodina Grkovića.
Dakle, s obzirom da recimo imamo evo neki dan situaciju sa Ustavnim sudom BiH, pa Ustavni sud Republike Srpske, pa odluka o tarifama, ali neću sada da pričam o cijeni struje, nego čisto hoću da to koristim kao primjer te neujednačene ili ujednačene pravne prakse. Dakle, kome ovi građani da vjeruju? Kojoj sudskoj instanci da oni vjeruju? Evo, gospodin Grković, da ne bude da sam ja, nek on prvi obrazloži oko ujednačavanja sudske prakse, da ne bude da ja uzmam svo vrijeme. Dakle, kao što vi znate, mi smo, Pokret za pravdu i red je pokrenuo apelaciju tu pred Ustavnim sudom oko ukidanja tog tarifnog sistema naplaćivanja i ispostavilo se, mislim, normalno po Ustavu i ne možete razdvajati ljude na osnovu potrošnje, jer nije realno da imate neko ograničenje, da neko ko vam potroši do 500 kW struje, dobro, da vam plaća tarife, to. Diskriminacijski. Da, definitivno diskriminacijski. I to je, mislim, ne razumijem šta bi tu bilo problematično u toj odluci. A druga je stvar što vam u Elektroprivredi, pored toliko zaposlenih pravnika, napravi takav, mislim, banalan propust. E sad, a ono što je tu najviše sporno, to je ono što je, na primjer, gospodin Luka Petrović izjavio u medijima, kaže, gdje on rekao, evo, vidimo, sada se i sudije Ustavnog suda Republike Srpske skoro ponašaju kao sudije Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Znači, a zato vas pitam, koje daje pravnu sigurnost ovim građanima? Pa vidite da oni čim nemaju političku moć na nekim sudijom ili nekim tužiocem, odmah je to, ne znam ti, neko narušavanje. Čekajte, ajte ovako da vas pitam. Vjerujete li vi sudovima Republike Srpske? Ma ne. Ima čast izuzetaka. Samo malo. Čast izuzetcima, vrlo rijetki su to i izuzetno hrabre osobe, ali jako ih malo ima. A vjerujete li sada Ustavnom sudu Republike Srpske? Pa u ovome slučaju konkretan primjer... Čekajte, ne možete u ovom slučaju, vjerujete li ili ne vjerujete? U ovome slučaju da. Da. Ja vas pitam ko daje ovim građanima pravnu sigurnost? I zato vas pitam, vjerujete li sudovima Republike Srpske? Pa mi živimo u pravno nesigurnoj državi, u tome je razlika. Po meni mi živimo u pravno nesigurnoj državi. Vi imate posebnu grupu ljudi koja može u ovoj državi da radi šta hoće. I neće zakonski odgovarati, neće, mogu da radi. Pa evo imate gospodina Tegeltiju. Koliko je on puta snimljen, koliko je bilo afera sa njim, bio je predsjednik VSTS, ili tako? I šta je bilo? Nagrađen posto konzul Bosne i Hercegovine u Rijeci. Pa kako je mi pravno nesigurnosti ovdje govorimo? Mislim, imate grupu ljudi koji mogu da rade šta hoće, a imate ove obične smrtnike koji će sigurno da ispaštuju. A čekajte, ja kao običan građanin, imalo znajući o pravu, a evo priznajem, malo znam u odnosu na recimo pravnike, advokate, sudije, želim da imam pravosudnu instituciju, sud, kad taj sud donese odluku da je ta odluka jedina takva i moguća i izvršna. Dakle, ne da uzimam iz te odluke šta se meni odgovara. I ja bih volio da imamo pošteno pravosuđe, da imamo poštene tužioce, ali evo vidimo iz medija da ih nemamo. Da su pod uticajem političara, odnosno vladajućih strana. Dobro, gospodine Kojić, ko daje tu pravnu sigurnost građanima? Ustavni sud Republike Srpske i Bosne i Hercegovine? Ko ujednačava sudsku praksu? Nismo čuli odgovor od gospodina Grkovića. Dobro, evo, ko ujednačava sudsku praksu po vama? Vrhovni sud Republike Srpske se brine u skladu sa svojim nadležnostima oko ujednačavanja sudske praksi. Dakle, postoje sjednice koje se održavaju od strane sudija Vrhovnog suda Republike Srpske i Vrhovnog suda Federacije oko ujednačavanja sudske praksi. Dobro. S druge strane, postoji u skladu, kao što sam rekao, usklađivanja sa direktivama Evropske unije i ujednačavanja sistema, evo konkretno recimo krivičnog zakonodavstva u entitetima, u smislu da za jedno krivično djelo koje učini neko u Republici Srpskoj i neko drugi u Federaciji... Se, sad mi pričate teoriju. Recite, ne pričam ja o teoriji, ja pričam... Vrhovni sudovi se usaglašavaju. Vrhovni sud. Šta je sa ustavnim sudovima? Sa ustavnim sudovima? Pa ne mogu se ustavni sudovi usaglašavati. Čekajte. Ustavni sudovi nisu redovni sudovi. Dakle, oni se ne usaglašavaju. Oni donose odluke na osnovu apelacija. A kada govorimo o struji, o apelaciji, dobro. Ova apelacija koja je otišla od strane vas, ja sam pripremajući se za ovu emisiju malo uzeo podatke pa sam pogledao, nije tačno da pravite diskriminaciju među građanima. Dakle, vi ste kroz tarife koje su bile predviđene, takva praksa postoji
u Srbiji, evo sad ću vam reći. Čekajte, ali Ustavni sud Republike Srpske kaže diskriminatorska odredba. Jesmo pročitali odredbe? E, sad ću vam reći šta je rekao Ustavni sud. Dobro. Da ne možete u okviru grupa napraviti podgrupe. Dobro. Već da možete napraviti samo grupe. Dobro. Ovo što se desilo za ljude koji su imali obračun do 500 kW, imali su 0,12, 86% građana je moglo da više plaća struju po srednjoj tarifi i ova apelacija koju ste vi uputili prema Ustavnom sudu je bila na štetu građana. Jer je ovdje, jer je, ne, svako ima pravo. Svako ima pravo da, neko ima pravo da pravi mjere koje će poboljšati uslove i olakšati uslove života građanima, a neko ima mjere kao što ste vi uradili. Ne znam da li ste to svjesno, da li ste to uradili svjesno, da li ste uradili to svjesno ili nesvjesno. Po odluci Ustavnog suda, kada bi vratila prvobitno stanje, Elektroprivreda, na osnovu Elektroprivreda koja je na osnovu regulatora koji je... Hoćete vam presuda Štulanović? Meni je svejedno koju ćete. Moram ja ovo objasniti. Ja ovo moram. Regulator je donio odluku da ljudi do 500, pa od 501 do 1500 kW plaćaju manje. Po ovome, oni bi sada bili u obavezi da plate više nego što su plaćali. Ali čekajte malo, mi platimo struje koliko potrošimo. Molim? Mi platimo struje koliko potrošimo. Ali po različitim tarifama. Pa je li treba neko ko troši preko 1500? Evo ja sam gledao neki dan u mom domaćinstvu, 300 kW sam potrošio za mjesec dana struje. 300 kW u mom domaćinstvu ja sam potrošio struje. Je li treba neko ko ima vile, ko ima bazene, da plaća jednako kao neko ko u selu ima? A on će platiti tu potrošku koju je potrošio. Sad je to hoće on platiti, ali za njega treba da bude skuplja struja. Dobro, ajde konkretizujte, molim vas. A jeftinija da bude. I šta se desilo? Na kraju, juče se sastalo najviše rukovodstvo i donešena je odluka da neće biti u okviru grupa, odnosno podgrupa, već da će se u okviru grupa, kao što je to u Srbiji, napraviti da bude plava, zelena i crvena tarifa. Suština cijele priče da građani na kraju, da će se izaći iz ove apelacije i da će građani i dalje do 500 kW plaćati jeftinije. Čekajte, ali će biti poštovana odluka Ustavnog suda? Naravno da će biti, jer Ustavni sud, pa moramo čitati odluke Ustavnog suda. Ustavni sud je samo rekao, ne možete kroz podgrupe, morate napraviti grupe. Samo je to suština bila odluke Ustavnog suda. Pa smo imali odluku Ustavnog suda vezano za borački dodatak, pa smo imali presudu Štulanovića. Ja vas pitam oko takve prakse. Dakle, ko je taj ko će građanima dati tu neku vrstu pravne sigurnosti institucija kojoj će vjerovati građani? To sam vas samo pitala, mi smo sad otišli predaleko. Dakle, nismo mi još predaleko. Ajte, gospodine Grković, da idemo dalje. Obrazložimo ove stvari. Konkretizujte, molim vas. Evo, on je rekao da njemu stiglo 300 kilovata. Da, oko 320 kilovata. Živite sami, je li tako? Da, da. Evo, vidite, ja imam komšiju, dole živi on sa sinom, snahom, troje unučadi. I oni sigurno moraju 6 puta više da troše struju, boljer, veš mašinu nego gospodin Kojić. I sad zamislite, taj penzioner koji živi u stanu sa sinom, sa snahom i troje unučadi treba da plaća skuplju struju nego gospodin Kojić. Pa ja živim to, to vam kaže, pa je to u redu? Ali on to u redu? Ali on plaća, ali će on plaćati jeftiniju struju nego onaj ko troši 1500 kW. Njega Elektroprivreda, znači čovjek radi u parlamentu, nagrađuje ga, još ga nagrađuje. Pa nagrađuje. A vamo penzionera. Nagrađuje ljude koji hoće da... Molim vas, jedan po jedan. Ma nagrađuje ljude koji štede struju. A koja je tu logika? A koja je tu pravda? A nagrađuje ljude koji štede struju. Gospodine Kojić, odošmo sad malo predaleko oko te štednje struje i večera sam polemisala oko toga. Pitanje je koliko mi zapravo struje možemo štediti. Ali dobro, ajte molim vas. Na ovaj način luksuz se plaća više, a luksuz je... Pa koji je luksuz u ovoj porodici, čovječe? Potrošnja preko 1500 kW. Dakle, pričao sam sa ljudima, četvoročlanim, petočlanim porodicama. Dakle, ne troše, osim onih što se griju, osim onih što se griju,
pa su našli bolju matematiku zbog grijanja. Dakle, onaj ko troši, luksuz mora više da se plaća. Baš se luksuziraju. Nije bitno koliko sam ja dobio, ja se ne slažem. Sad ja smatram da nije pošteno da mene kao parlamentarca i vas kao parlamentarca sa vrlo visokim platama Elektroprivreda nagrađuje. Ne, znate nagrađuje šta? I daju nam još pojeftinijoj tarifi da plaćamo. Čekajte. Nego da trošite struju, ne znam se baš ko je parlamentarac, ko je običan građanin. Vi sad već ulazite u moje porodične prilike. Zbog čega ja živim sam? Gospodine Kulić. To nemate pravo. Nisam htio to. To nemate pravo zbog čega ja. Gospodine Kulić. Vi ste ušli i povrijedili ste moju porodicu na ovaj način. Pa evo, rekao sam da sam ja sam. To nije u redu. Ajmo ovako, gospodo. Ajmo ovako, da malo smirimo strasti. Idemo. Mislim da to nije u redu. Nisam imao namjeru. Idemo na reklame pa se vraćamo u studio. Poštovani gledalci, ponovo smo u studiju televizije K3, pratite emisiju Potez. Strasti smo malo smirile, svi su se svakom izvinuli, sve je u redu. Idemo dalje. Zakon o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Gospodine Kojić, nešto što je SNSD postavio kao neku crvenu liniju, ukoliko se ne usvoji Zakon o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, nema usvajanja nikakvih drugih odluka, pa smo onda došli na Zakon o sprečavanju finansiranja terorizma. Odjednom se sad priča o reformi Ustavnog suda, pa hoće biti novi zakon, pa neće biti novi zakon, pa kako će se birati sudije, pa hoće li otići strane sudije. Zbog čega je u stvari toliko teško postići taj nekakav, hajmo uslovno rečeno, politički, jer bez političkog nema nikakvog drugog dogovora o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine? Pa ono što je suština, da smo vidjeli da se Ustavni sud BiH pretvorio u jednog ustavotvorca i jednog razgrađivača Dejtonskog mirovnog sporazuma i Ustava Bosne i Hercegovine, samim tim i Ustava entiteta. I da te svoje politike prevashodno provodi preko trojice stranih sudija i preko dvojice sudija Bošnjaka. Zadnji primjer tog suda koji bi trebao da bude vrhovni autoritet kao i svaki Ustavni sud, kao što je Ustavni sud Republike Srpske, Ustavni sud Federacije i ovaj na nivou BiH, jeste da on ocjenjuje ustavnost zakona, zakonitost podzakonskih akata. On to ne radi. I ovaj zadnji primjer koji je uradio, izmijenio je svoja pravila i rekao da može, brisao je taj član koji kaže za donošenje odluka potrebno je da bude najmanje jedan sudija iz Republike Srpske i troje sudija iz Federacije. Onog trenutka kada je sudija Knežević otišao, dakle, podnio zahtjev i otišao u penziju. Nije bilo sudija iz Republike Srpske i Ustavni sud je izmijenio svoje pravilo i rekao mi sad možemo donositi odluke i bez predstavnika iz Republike Srpske. Da li prije toga je Narodna skupština tražila od Srpskog sudija da napusti Ustavni sud? On je otišao u penziju. Da, jeste tražila Narodna skupština. Tačno da je tražila i on je bio još 6 mjeseci i otišao je u penziju. Da li je ta odluka bila pogrešna? Ne da čovjek ode u penziju, nego da Narodna skupština traži od jedinog srpskog sudije da se povuče. Naravno da nije, jer u skladu sa njihovim pravilima oni ne bi smjeli da donose dalje odluke. Ali su sad izmijenili pravila. A oni su izmijenili pravila bez srpskog sudije. I postupaju. I postupaju, poenta. Ustavni sud neustavno postupa. I samo da se prisjetimo da je sudija koji je izuzetan pravnik, sudija Ustavnog suda Knežević, koji je izuzetan pravnik i koji je član Venecijanske komisije, sam komentarisao takvu jednu odluku njegovih kolega u Ustavnom sudu da brišu ta pravila. Dobro, a ko će sad vratiti Ustavni sud BiH u ustavne okvire ako kažete da odlučuje neustavno? Dakle, ono što je... Odnosno da radi neustavno. Upravo u tom smislu što je važno. Dakle, na kraju krajeva, jedan od uslova Europske unije jeste da stranci ne postoje ovdje. Dakle, to podrazumijeva odlazak stranih sudija i gašenje OHR-a. Odlazak stranih sudija podrazumijeva i to u Ustavu kaže da će nakon 5 godina se birati sudije umjesto stranaca. I to je vrijeme prošlo, 5 godina je davno prošlo, dakle, nije nikad urađeno. Dakle, mislim da će još ovoliko. Dakle, jako je bitno. Vidim da sad ovi Bošnjaci, oni kažu, znate, kada kažu da ćemo ući u Evropsku uniju, dakle ne dobijanje pregovaračkog statusa, tako su govorili, kada kažu da ćemo ući u Evropsku uniju, znate, onda ćemo mi riješiti pitanje stranih sudija. Ne. Dakle, mora se donijeti zakon koji će urediti
pitanje izbora ovo troje sudija, dakle stranci da odu, troje sudija, da li će to biti jedan iz Republike Srpske, dvoje iz Federacije koji će birati po istom principu kao što bira Narodna skupština i Parlament Federacije, ili čak je bilo u jednu ruku i prihvatljivo rješenje da to troje sudija, dobro, dakle jednog Srbina, jednog Hrvata, jednog Bošnjaka. Recimo na Domu naroda postoji nekakav prijedlog. Postoji prijedlog zakona, da, SDS je podnio i taj prijedlog, mi smo čak na Domu naroda, naši delegaciju, podržali taj prijedlog. Dakle, mi nemamo ništa protiv. Dobro, i obzirom da je SDS predložio apsolutno ništa protiv, Bošnjaci su bili protiv toga, kao što sam i rekao i ranije za ove zakone. Postoji radna grupa jedna koja sada pokušava da usaglasi sam tekst zakona. Dakle, to je zakon koji će urediti pitanje izbora sudija, odlaskom stranca, i zakon, dakle, koji će urediti rad suda. Mi danas imamo sud koji radi u skladu sa pravilima koji sam donose. Pa imate ovaj apsurd da izbrišu. Postoji nekakvi rokovi. Pa imate apsurd koji izbrišu. Pa mi smo rekli da poslije ovog zakona o sprečavanju sukoba interesa, ako se uspije usaglasiti, vidimo da još uvijek se, dakle, nije usaglasio taj predlog koji treba da bude na sjednici parlamenta, koji opet ne zadire u sukob interesa, zakon o sukobu interesa u Republici Srpskoj, da nakon toga, dakle, sljedeće pitanje jeste Ustavni sud i bez tog pitanja, dakle, nema usvajanja drugih propisa. I to je vrlo jasno. Dakle, na kraju krajeva i stav Europske unije je takav. Zamislite, stav Europske unije je takav. I ono što mi protežiramo u zajedničkim institucijama jeste Dejtonska Bosna i Hercegovina. A sve ono što Bošnjaci rade, radi na razgrađivanju Bosne i Hercegovine, a onda se sankcije uvode rukovodstvu Republike Srpske kao da smo mi destabilizirajući faktor i da je predsjednik Dodik, Cvijanović, Žeka, Nenad Stevandić, ministar Bukelović, ministar Šaranj, svi koji su dobili sankcije da oni ruše ustavni poredak BiH. A mi imamo jasnu situaciju u kojem bošnjački političari predlažu neustavne zakone, a to je direktno rušenje Ustava BiH. I rušenje BiH na kraju krajeva. Gospodine Grković, Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Pa ne mogu puno to da komentarišem jer nisam uključen u te radne grupe, što je kolega govorio. Mislim, opozicija nije upoznata s tim stvarima, ali definitivno slažem s kolegom da treba ukloniti strane sudije. Mada nisam siguran da li se to može uraditi bez mijenjanja Ustava. Može, može. Ustav piše da nakon 5 godina odlazi. A eto, onda mislim da nemamo nikakav problem sa tim i mislim da bi bilo najbolje da se to što prije riješi za sve građane Bosne. Treba li Ustavni sud BiH da bude ta neka crvena linija? Kako mislite, crvena linija? Ako se ne usvoji zakon u Ustavnom sudu BiH, da se ne usvoja ni jedan drugi zakon. Ono što SNSD protežira. Mislim da treba podhitno ukloniti strane sudije iz Ustavnog suda. Pa to podrazumijeva to, da. Pa vi možete tražiti, mislim, ali ne vjerujem da će vam to dati vaši partneri iz Federacije i šta ćemo onda blokirati sve, šta nam je alternativa. Čekajte, da li zakon o Ustavnom sudu BiH podrazumijeva, odnosno da li reguliše pitanje stranih sudija? Pa to je osnov, valjda. Da, sada, dakle, rečeno je da će se posljednji Ustav upiše, sad da mogu vam pročitati tačnu odredbu iz Ustava. Šta je bilo zbunjujuće? Prvo je spominjan zakon o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine koji treba da reguliše njegov rad, a onda se spominje izbor stranih sudija. Također zakon o izboru stranih sudija, tako je kako je to definisano Ustavom. To je ustavna kategorija koja je rekla da će se nakon 5 godina riješiti pitanje stranih sudija i, nažalost, nije se riješilo i danas. I danas upravo te strane sudije, kao što sam rekao, njih 5, jer u Ustavu piše da većina sudija, dakle, donosi odluke. Njih 5. Ko je tu najveći kočničar da odu strane sudije? Pa Bošnjacima nije stalo, zato što sve odluke koje su donešene... Bošnjacima, bošnjačkom političkom rukovodstvu u globalu ili... U globalu. Dakle, tu postoji jasna politika, očigledno kod njih. Ali i njima ne bi bilo bolje da sjede domaće sudije, dakle sudije iz Federacije? Ne, jeste, ali oni se isto boje principa... Oni su tražili da drugačiji bude raspored broja sudija. Da, tako je nešto bilo. To je SDA govorio, koji je opozicija, govorio kao drugačiji raspored sudija obzirom na popis iz 2013. pa oni sad predlažu da bude, ne znam, 5 bošnjačkih sudija, 2 Srba i 2 Hrvata. Znate, oni opet traže apsolutnu većinu u odlučivanju u tom Ustavnom sudu BiH. Ne bi trebalo da bude to, mislim, gledajte, evo sad mi raspravljamo ovdje da li je sudija Hrvat, Bošnjak ili Srbin, a u principu trebalo bi da bude sudija. Upravo to. To je suština priče. Dakle, u političkom smislu... A sad ćemo se kao da će upravo to odlučivati. U političkom smislu
je izuzetno dobro što je Dejtonskim mirovnim sporazumom napravljena mogućnost štitenja vitalnih nacionalnih interesa. Dakle, zaštita vitalnih nacionalnih interesa je neophodna u ustavnom uređenju Bosne i Hercegovine. Ali kada je u pitanju pravosuđe, to ne bi smjelo da bude princip. I ono u suštini i Ustavnom sudu i nije princip, jer je rečeno 5 sudija. Ali mi imamo situaciju u kojem, ponavljam, troje stranac sa dva Bošnjaka donosi odluke o imovini Republike Srpske. Jel to nije crvena linija? Pa dobro, jeste crvena linija. To je sigurno crvena linija. I zbog čega je donešena odluka o neprimjenjivanju odluka Ustavnog suda i OHR-a u Republici Srpskoj? Zato što je zakon o imovini pitanje koje žele da se nametne. Zato što žele da nam oduzmu imovinu, žele da nam oduzmu grunt. Zakon o imovini, ne znam da li ste pričali sa vašim koalicijenim partnerima, vidimo sada je Šmit krenuo da zabranjuje je li prodaju imovine i po federaciji. Uveo je zabranu vamo prodaju imovine po Jahorini, jel tako je dalje, nemam pojma. Ne, u federaciji je prodana imovina. Pa ne znam, uglavnom mislim da je i tamo upozorio investitore da je li Bosna i Hercegovina nema taj zakon ne može federacija da prodaje imovinu Bosne i Hercegovine. Gledajte, tu je problem u suštini što vi možete da doneste taj zakon o imovini, odnosno da neke stvari stavite da je imovina Bosne i Hercegovine. Naprimjer, kao što vam je zgrade za indirektno oporezivanje, pa onda, ne znam, granične policije, DGS-a. Zajedničkih institucija. Zajedničkih institucija. Dobro. I mislim da i u federaciji se slažu sa tim da se ostala imovina prenese na entitete. Ne znam, jeste pričali sad. Pa njihov stav je drugačiji. Evo, gledajte, primjer iz 2007. godine. Šta vam je to? Ovo je odluka, odnosno sporazum osnovnim principima rješavanja pitanja nepokretne i pokretne vojne imovine koje će služiti za potrebe odbrane. Koji je potpisan, dakle, 2007. od tada predsjednika vlade Republike Srpske i federacije predsjedavajućeg savjeta ministara. Suština da su se sporazumjeli da pravo korištenja na spomenutu imovinu u neograničenom trajanju, osim u slučaju kada Ministarstvo odbrane odluči da mu određeni dijelovi ti nepokretne imovine nisu potrebni, u kom slučaju će biti vraćena. Ne, kompletna, ovo je kompletna, vidite, dakle, dobro. Pokretna i nepokretna, kompletna imovina. Koja kaže, će biti vraćena? Koja će biti vraćena raspolaganje entitetima onog trenutka kad Ministarstvo odbrane kaže nama sad ne treba kasana kozara. Da. Dakle, ovo je princip 2007. i ovo je najbolji dokaz da imovina vlasništvo. Pa ne pridržavaju se oni iz federacije. Evo, 2007. je sporazum potpisan o vojnoj, pokretnoj i nepokretnoj i suština je to. Prenosi se na korištenje i kaže kada ocjeni da im ne treba, vraća se entitet. Lideri stranaka koji čine vlast na nivou Bosne i Hercegovine dogovorili su dakle, da zakon o sprječavanju finansiranja terorizma. Ostao su zakon o sprječavanju finansiranja terorizma i pranje novca. Da. Zakon o sudu, zakon o sukobu interesa, izborni zakon. Oko toga, dakle, nema nikakvog dogovora. Ili bar oni tvrde da nisu... Sada 11. je zakazana sjednica i bit će upravo taj zakon o sukobu interesa, ali to je zakon koji je predložio SDA. Uh-huh. A koliko znam, vi isto opet radite, jeli na to... Da, radi radna grupa. Ja sam pročitao taj zakon, neprihvatljiv jer taj koji je SDA predložio, jer zadire u nadležnosti entitetske sukoba interesa. Ma, mislim, opet, gledajte. Dakle, neprihvatljiv potpuno. Znači, da li je sukob interesa, znači, samo da bude na nivou institucija Bosne i Hercegovine. Ono što je važno, dakle, mi, i to je neophodno da se mora riješiti, zakon o sprečavanju sukoba interesa u institucijama na nivou BiH. Okay. Jer znači, mi imamo u Republike Srpske... interesa na nivou Republike Srpske. Ne. Imate zakon. Pa evo 2023. u septembru mjesecu, ako ste pratili u Narodnoj skupštini, bile izmjene i dopune zakona o sprečavanju sukoba interesa. Da, zato što je gospodin opet Tegeltija bio i savjetnik i bio je predsjednik fudbalskog kluba Borac, pa se mijenjalo da bi se išlo na njemu u Narodnu. Gospodine Grkoviću, znači nije bio u sukobu interesa. Jeste vi za to? A imali ste i Draška ovoga Milinića, je li tako isto? On je direktor Raka, je li tako? Regulatorne agencije. Da. I šta je predsjednik teniskog saveza Republike Srpske i koliko je prebacili? 10 miliona su prebacili na teniski savez i kaznili su ga 10% odbijanjem od plate narednih 6 mjeseci.
Znači, čovjek ne zna šta će odjada. To je taj zakon o sukobu interesa. Čisto da vam pojasnim, to je radila Agencija za sukob interesa na nivou BiH. Čisto da znate. Da. Ne, moramo da... Samo da vas pitam. Jeste vi onda za to? Da prekinete tu i da... Ne, nema prekidanja. Da bude na nivou BiH. A jeste vi za prenos... Onda ste vi za prenos nadležnosti. Ma kako prenos kriminalac je kriminalac? Da li je on na nivou Republike Srpske, na nivou Bosne i Hercegovine kriminalac je kriminalac, čovječe? Ali ne možemo prenijeti nadležnost sukoba interesa i ukidati naše institucije i davati na nivou BiH. Ne. Ako isteknu oni rokovi koje je dala Evropska unija... Mi sad, opozicija, hoće prenos nadležnosti. Ako isteknu... Još samo da krenemo sa pričom o izdajnicima i patriotama, pa da završimo u velikom stilu. Nećemo nikad to izdajnici. Ako Evropska unija, ako isteknu oni rokovi koje je dala Evropska unija za pregovore, šta očekujete poslije toga? S obzirom da imate i Šmita, koga institucije Republike Srpske ne priznaju za visokog predstavnika, osporavaju, znate i sami, njegov legitimitet. Kakve postupke, kakve poteze dalje očekujete? Gospodin Ljubović, hoće li? Pa ja da odmah kažem, dakle, ovaj zakon o sudu Bosne i Hercegovine, mislim da se već od njega odustalo. To je, dakle, bio jedan od tih zakona koje smo mi morali da usvojim, koji moramo da usvojim do 20. marta, je li tako? Nije se odustalo. Molim? Nije se samo... Pa ne znam, ja sam čuo da se odustalo od tog zakona i da će se ići samo sa ovim zakonom, dakle, sprečavanju pranja novca i finansiranju terorističkih organizacija i sa zakonom o sukobu interesa. Zakon o sprečavanju novca i finansiranju terorističke organizacije je usvojen. Pa jeste usvojen, kažem, samo ćemo sa tim ići pred Evropsku. Ostalo mi nešto nejasno. Šta ste vi iz pokreta za pravdu i red tražili pred OHR-om? Jeste vi tražili od Šmita da nametne izborni zakon, odnosno izmjene? Mi smo tražili da gospodin Šmit ode iz Bosne i Hercegovine konačno. Zato što je to jedna totalno beskorisna osoba u Bosni i Hercegovini. Ne vidjeli se šta je uradio gospodin Šmit za ovo vrijeme. Znači, samo je od problema napravio još veći problem. Gospodin Šmit, prvo, što mu ne možemo oprostiti nikako, njegova skandalozna izjava poslije izbora kad je rekao bilo je manjih nepravilnosti. Znači, direktno je uticao na to, znači dao je podršku Miloradu Dodiku. Znači, i pomogao je Miloradu Dodiku. Iako je znao, i on i američka ambasada su znali da je bilo neviđena krađa izbora. Jer zašto bi američka ambasada poslije uvodila sankcije Igoru Dodiku, gdje je stavljeno u obrazloženju da se sankcije uvode zbog izbornih krađa? Zbog izborne krađe. Dakle, oni su znali cijelo vrijeme, onda su vamo procijenili da im više odgovara Milorad Dodik. Znači, po treći put su mu ponovo doveli ga na vlast, zahvaljujući gospodinu Šmitu. I onda poslije toga imate izjave gospodina Šmita kako će onda nametne tehničke izmjene izbornog zakona. Međutim, onda su preko HDZ-a vamo lobirali u Europi. Da je poslije došao Sattler u Bosnu i Hercegovini i rekao gospodinu Šmitu slučajno da ne nameće izmjene izbornog zakona. I to vam je cijela priča. Tako da je taj Šmit totalno beskorisna osoba što se nas tiče ovdje u Bosni i Hercegovini. I trebalo bi da ide kući. Jeste vi stvarno očekivali od Šmita da nametne izmjene izbornog zakona? Molim? Jeste vi zaista očekivali od Šmita da nametne izmjene izbornog zakona? Zašto govori to onda? Zašto je on to govorio? Zbog čega je govorio? Zašto je obmanjivao i nas i narod u Bosni i Hercegovini? Zbog čega je to radio? Šmit imao dogovor sa Dodikom, pa je onda imao dogovor sa Dodikom da donese zakon kojim će Dodik ići na suđenje. A mislim, to više ne može niko da vjeruje u tu priču. To je zaista smiješna priča da je neko imao dogovor, a bili ste, nažalost, nisam bio na sjednici komisije, zajedničke naše komisije za korupciju i kleptokratiju, zapravo sad se zove samo za korupciju, u CIK-u neki dan. Jeste bili vi na tom sastanku? Da, bio sam. I prošli ste ko bosi po trnju. Jer je CIK, koji je sastavljen od ljudi koji su bili u SDS-u i PDP-u, rekao da nije bilo nepravilnosti u mjeri u kojoj ste vi govorili. Pa znate šta su ljudi sve iskukali? Pa meni su rekli za to. A to što su oni kukali, što imaju već spremljen softver i spremljene te tehnologije i čekaju da se nametne zakon, to je već stvar očigledno neke vrste korupcije. Kako vi možete da nabavite softver prije nego što vam je zakon propisao, da imate uopšte tu mogućnost? Prije nego što je zakon... 35 miliona minimum treba da biste nabavili.
probali te istine. I oni su rekli da oni imaju već spremno za pilot projekte koje hoće da provoditi. Čekaj, oni spremno, ima OSC, ima spremno. Pa je li tako bila na tom sastanku? Ma nema i oni spremno to. Tako se rekla sastanku. Okej, ali šta je sporno dogovoriti i usvojiti tehničke izmjene izbornog zakona, ne zadirući u sve ostalo? To mi nikako nije jasno. Evo, ne mogu da kradu kao što su da krali. Čekajte, jasno je meni šta Hrvati traže. Ma ne, gledajte, Hrvati pokušavaju da proguraju i ostalo, ali i oni su isto protiv tog tehničkih izmjena. Dakle, naš stav je jasan. Da, tehničke izmjene, da, izborne tehnologije, da, otisak prsta, da, skeneri, ali ono što je SDA predložio izbornom zakonu, znate što je rekao? Što je mene i vas bi trebalo, ne znam ili jeste, bilo bi sramota kao parlamentarca da glasam za zakon u kojem ukidam ovlaštenja nas kao parlamentaraca i dajem ovlaštenja CIK-u. U jednoj odredbi kažu način upotrebe izbornih tehnologija će biti utvrđen pravilnikom koji će donijeti CIK. Šta to znači? Šta su izborne tehnologije? Od onog kad dođete otisak prsta, ličnu kartu stavite, čitač karte, glasanje, na koji način, kad glasački listić hoćete ga odmah skenirati ili ćete ga stavljati u kutiju, sve oni to propisuju. A imate čitavo poglavlje 5.1 u izbornom zakonu koji kaže na koji način se odvija glasanje. Dakle, ne možemo mi derogirati svoju ulogu. Druga stvar, kaže šta podrazumijevaju izborne tehnologije, te kao moderne tehnologije, a kaže podrazumijevaju, ali ne ograničavaju. Znači, na otisak prsta, čitač lične karte, skener za skeniranje liste, one, jel, glasačkog listića i sve ostalo. Sami ste u zakon tako stavite. Znači, mi treba da usvojimo zakon u kojem dajemo... Evo, ja imam to. Ja to mogu pokazati javnosti ovdje. Ja sam to komentarisao. Dakle, ne možemo dati ovlaštenja Centralnoj izbornoj komisiji veća nego parlamentu. Parlament je zakonodavac. Ne može pravilnik urediti više prava nego što to zakon može urediti. Pravilnik može razraditi samo određena prava koja su definisana zakonom. I to je jasno. I upravo to je cilj bio toga da se tim pravilnicima urede upravo te sitne stvari. Nisu sitne, ovo skrupne. Pa kako nisu sitne? Pa ne možemo ja iti da određujemo koji će on aparat, koji će on skener da koristi. Ne govorimo o skeneru. On kaže o načinu korištenja. Pa kako? Na koji način imate korištenje? Pa nemate 10 načina korištenja. Imate jedan. Stavite palac i kraj priče. Imate papir, proušte ga i kraj priče. Nije kraj priče. Gledajte ovo. Ajde, recimo koji još način postoji. Zašto postoji čitava glava 5.1 u izbornom zakonu koja propisuje način glasanja? Pa onda ne propišu i pravilnikom. Onda ne moraju da kažu da mi treba da stavimo kako stavljamo x, kako... Ne možete biti jednostavno sigurno da Centralna izborna komisija mnogo više zna o cijelom tom procesu nego ja i gospodin Kojić i ostale naše kolege. I onda je realno da oni te neke detalje koje su složeni i specifični, da oni sami to uređuju. Nećemo mi njima govoriti kako treba, ne znam, da postavi, da li treba prvo da stavi skener ili treba da stavi kutiju ili kutiju pa skener ili kako treba da izgleda papir. To treba pravilnikom da se uredi. Pa eto, to su te stvari. Nisto te stvari. Čekajte. Dobro, gotovo završavamo. Koje su to te... Oproste. Završavamo. To je način glasanja. Kako biste vi to? Ajde, recite. Zakon mora da jasno... Pa evo, recite kako biste vi to uredili. Zakon mora jasno da definiše pravila. Da kaže, birač kada dolazi na biračko mjesto, ima prvu potrebu da čitač prsta ili već... Je li nama ovo prva situacija da mi ne znamo kako ćemo i šta ćemo? Slušajte, znamo mi kako ćemo. Realno nije. Ali ne možemo dati ovlaštenja CIK-u veća na parlamentu. To kaže, ja sam bio posmatrač u Azerbejdžanu na izborima. Sad kad su bili predsjednički izbori. Da, vidio sam. Kakav bolan čitač, kakav otisak, kakve izborne tehnologije. To je smiješno. Na dvolisnici nekoj pišu. Ne smatram da je to u redu i ne smatram da je to dobro. I mi jesmo za izborne tehnologije i to smo jasno rekli, ali nismo na način da dajemo ovlaštenja Centralnoj izborne komisiji veća nego parlament. Od pravosuđa došli smo do Centralne izborne komisije, ali otprilike zaključak moj je ovakav. Izgubili smo povjerenje u pravosudne institucije, izgubili smo povjerenje u Centralnu izbornu komisiju. Ne znam u što nam je više ostalo povjerenje. Ali vama u svakom slučaju hvala što ste večeras bili gosti emisije. Hvala vama. Hvala i vama.
Hvala vam, poštovani gledalci, što ste i večeras bili uz nas. Laku noć.